Na Sarajevskom aerodromu danas će biti organizovan doček američkih vojnika koji će učestvovati u bilateralnoj vežbi Brzi odgovor 21, najavljeno je iz Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine. Američke vojnike dočekaće ministar odbrane Sifet Podžić, ambasador SAD-a u Bosni i Hercegovini Erik Nelson, zamenik načelnika zajedničkog štaba oružanih snaga Bosne i Hercegovine, brigadni general Ivica Jerkić i komandant štaba NATO-a u Sarajevu, američki brigadni general Erik Folkestad. Oružane snage Bosne i Hercegovine realizuju završne pripreme za predstojeću bilateralnu vežbu sa oružanim snagama SAD-a Brzi odgovor 21. Vežba će biti održana u drugoj polovini maja u okviru multilateralne vežbe Branilac Evrope 21, a u organizaciji Američke komande kopnenih snaga za Evropu i Afriku. Vežba će biti održana na poligonima za obuku oružanih snaga Bosne i Hercegovine Manjača i Glamoč i na lokaciji kasarne i aerodroma Dubrave.